Pa upravo smo imali odbor za financije na kome se raspravljalo o pregovaračkoj poziciji 29 Carinskoj uniji. I to je bila još jedna potpuna farsa vladajuće većine. Sama sednica odbora je bila zatvorena za javnost, na kojoj se raspravljalo o pregovaračkoj poziciji Srbije. Prilikom diskusije smo pokušali da temu dovedemo do toga koji su interesi Srbije koji se štite u tim pregovorima. Pokušali smo da govorimo o tome kako ovi pregovori koji su se odužili, koji su kad je potpisan sporazum 2008. godine, je trebalo negde do 2015-16. Da uđemo u Evropsku uniju, sad se govori o 2020. I posle toga koliko to utiče na domaću privredu, koliko subvencije koje se dobijaju u Evropskoj uniji u stvari utiču na dumping i uništavanje domaće privrede i šta vlada radi, odnosno kakvu pregovaračku poziciju pravi da zaštiti Srbiju od tih štetnih uticaja. Znači, nije pitanje pregovaranja sa Evropskom unijom, nego pitanje je da li štitimo interese Srbije u tom pristupanju. Drugo pitanje je, pored ovih subvencija koje se dobijaju u Evropskoj uniji, koji praktično daju konkurenciju koja je podržana od strane države Evropske unije na štetu domaćih proizvođača, uključujući i naravno štetu domaćih poljoprivrednika, pitanje je bilo takođe saradnja sa carinskim upravama carina u svim zemljama iz kojih imamo uvoz ili u koje izvozimo, da se uporedi carinske deklaracije robe koja se recimo uvozi ili izvozi iz Srbije sa carinskim deklaracijama zemalja za koje je taj uvoz i izvoz namenjen. I da li išta u ovim pregovorima radimo na tome, pošto je pokazano i to istraživanje međunarodnih institucija da postoje razlike u tim fakturama sa jedne i sa druge strane od nekih 5 milijardi dolara na godišnjem nivou po štetu Srbije. Nijedan odgovor nismo dobili i jedini odgovor pregovarača je bio da se oni bave samo administrativnim stvarima, podešavanjem šifara i da te stvari rade kako treba, a ovim pitanjima ne znaju ništa, nego da je to pitanje za druge odbore, a na drugim odborima dobijamo odgovore kako se oni bave samo svojim malim delovima, a niko se ne bavi velikom slikom. Cela sednica je bila, iako zatvorena za javnost, bila praktično posvećena tome da se spreči bilo kakva diskusija o tome. Cela vladajuća većina je pokušala to da suzbije. Mi smo pokušali da pokrenemo ova važna pitanja i da pitamo one koji vode pregovore u ovoj oblasti na koji način pokušavaju da zaštite interese građana Republike Srbije, da zaštite interese privrede i poljoprivrednika u Srbiji. Nijedan odgovor nismo dobili, nego su samo rekli to nije predmet ovog poglavlja, a to bi u stvari, onako kako sam i sam izneo na odboru, morao da bude predmet svih poglavlja. Znači, centralni mora da bude interes Srbije, interes građana Srbije, interes privrede.